Kuća fudbala u Staroj Pazovi jedan je od najprestižnijih i najelitnijih sportskih kompleksa u ovom delu Evrope pa i šire i predstavlja dobar primer na koji treba da se ugledaju kako sportski, tako i turistički radnici. Dr. Nenad Ivanišević, pokrajinski sekretar za privredu i turizam, rekao je prilikom obilaska Nacionalne kuće fudbala da na razvoju i promociji turizma u narednom periodu treba raditi kroz međusektorsku saradnju u svim sferama. Mislim da su sve ove aktivnosti koje ovih dana preduzimamo upravo s tim ciljem da promovišemo turizam na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, da bismo ga učinili još boljim, još atraktivnijim, da bismo zaposlili još više ljudi i da bismo imali još više gostiju na teritoriji autonomne pokrajine. Srbija kao zemlja fudbala i sporta zaslužuje mesto kao što je kuća fudbala u Staroj Pazovi, naglasio je Dane Basta, pokrajinski sekretar za sport i omladinu. Ova kuća fudbala je stvarno jedan legat našim vrhunskim fudbalerima, sportskim stručnjacima, trenerima koji su u istoriji zlatnim slovima ispisali dobre rezultate. Sportski centar Fudbalskog saveza Srbije se i u prethodnom periodu pokazao kao dobar turistički potencijal u Staropazovačkoj opštini, ali i šire. Ja sam siguran da ćemo mi imati odličnu saradnju u oblasti sporta, u oblasti turizma i uopšte za sve što je potrebno, ali ima za to dosta prostora. Simbol naše opštine, od kako se je sagradilo ovde, najveći broj posetilaca i najveći broj turista iz celog sveta baš dolazi ovaj sportski centar, jeste da su oni usko vezani za sportiste, ali dolaze tu i poslovni ljudi, tako da možemo da kažemo da veliki doprinos imaju razvoju našeg turizma na teritoriji opštine Stara Pazova. Ove godine ističe strategija razvoja turizma u autonomnoj pokrajini Vojvodini i predonošenja nove. Predstavnici nadležnog sekretarijata obilaze terene kako bi u razgovoru sa onima koji poznaju situaciju u svojim mestima realno sagledali dobre strane, ali i nedostatke koje treba otkloniti. Plan je da se 2024. godine jasno može videti koji su ciljevi ispunjeni, a na kojima treba raditi, kako bi se Vojvodina jasno definisala kao razvijena turistička regija.